تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء غربا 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 غربا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وخليله ورسوله، خاتم النبيين وإمام المرسلين، وحجة الله على خلقه أجمعين. بعثه الله تعالى بالدين القويم والصراط المستقيم وجعل رسالته عامة إلى يوم الدين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Počnimo sa imenom Allaha Jalla Jalaluhu. Zahvaljujemo vam njegovu blagodat, posebno se zahvaljujemo što nas učinio muslimanima, što nas uputio na pravi put. Nosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove sahabe, na sve koji ga slijede do sudnjega dana. Od Adem alejhi salama do sudnjega dana, ili da skratimo do poslanika sallallahu alejhi ve selleme, znači bilo je potrebno da se ljudima pošalje neko i da im pojasni kako da žive i provedu na ovom dunjalku, kako bi se sutra sreli sa Allahom džele dželaluhu, a on sa njima zadovoljan. Na prvom mjestu su bili poslanici. Jel' tako? Allah džele dželaluhu slavo je ljude, a onda je slavo poslanika da ljudima kažu da prije što je duša došla u njihovo tijelo, da su Allah džele dželaluhu nekada danu pitao duše. Jesam ja vaš gospodar, pa su duše rekle, jesmo. Pošto smo mi to saznali da je se to tako desilo, mi smo to zaboravili. Tako. Niko se ne sjeća kada se to desilo. Mi smo zaboravili. Ali je došlo u Kur'an da je Allah što nam to pitao naše duše, da smo duše odgovorili. I to je dokaz za nas da smo mi prihvatili Allah i što nam kao gospodara. E sada, kako provesti ovaj dunjaluk? Znači, kako mi smo stvoreni, i duše su stvorene, i naša tijela, i duše su, jeli, udahnuto naša tijela radi jednog razloga, a to je da obožavamo Allaha džele dželaluhu. Pored toga imamo nekakve dunjaličke potrebe, jeli, neko će biti električar, neko će biti doktor, neko će biti mehaničar, neko će biti, jeli, to su naše dunjaličke potrebe koje mi usputno radimo da preživljavamo na ovome dunjaluku. Međutim, osnova je da mi ovdje provedemo jedan kratak period, znači koliko je dugo dug vijek zemlje i nebesa, to su hiljade, možda milijone, možda milijarde godina. I ako mi uzmemo naš život ovdje 50-60 godina, neko živi 1000 godina, neko je manji, jel tako, neko će živjeti 20 godina. To je veoma kratak period za koliko je dugo od stvaranja prvoga što Allah stvorio kalem, jel tako, pa dok nestane ovog svijeta kakvog mi poznajemo, nestaće ga, Allah će zamijeniti zemlju drugom zemljom. Da li će sve planete i sve što je stvoreno skuhat se pa nastati jedna druga nešto, drugo, nekakva druga zemlja, da li će se sada zemlja, što naziva je zemljom, zamijenit ćemo zemlju drugom zemljom. Jel? Do toga kažemo da ovaj period veoma kratak. I onda mi taj period koji trebamo provesti na zemlji, postoje nekakva pravila koji se mi moramo držati. Ako se ne budemo držali pravila koje je Allah nam dao da su na dunjalku, naš život na dunjalku neće ići kako treba.
primjer, uzmite struju, je li tako, imamo nulu i fazu. Ako spojimo te dvije žice, bit će plamena, iskri, možda će neko poginut, pregorče nam aparat, tako dalje. Znači, neće to niko namjerno da uradi. Je li tako? Imamo pravila ovdje kod nas u Bosni, vozi se desnom stranom, ovaj drugi lijevu. Kad bi došao Englez, pa htio da Bosni da vozi u Bosnu svojim pravilom, da bi vozio lijevom stranom, pa bi napravio sudar. Znači, mi se moramo nekakvih pravila držati na dunjalku. Kako postoje pravila ta nekakva dunjalička, postoje pravila i kad je u pitanju taj program koji je Allah Žešanu odredio u pitanju obožavanja Allaha Dželle Dželaluhu. I to je Allah Žešanu olakšao ljudima. Znači, to nije plaho teško da čovjek se normalno ponaša, osim ko će malo zijade, malo više, pa da zasluži bolje mjesto kod Allah Žešanu. A u osnovi, svaki čovjek normalnim svojim ponašanjem treba da zaradi zadovoljstvo Allah Žešanu dženneta. Da nikad ne vidi vatri. Da nikad ne bude kažnjen. Međutim, izgleda nije tako da tu ljudi nisu dobro skontali. U određenim situacijama, u vremenima ili prostorima, Allah je Šano nekada dao da taj dunjalučki zakon i život na dunjalku nekada ne bude baš po tim pravilima. U određenim situacijama nekada se to, nećemo reći, poremeti. Jer to nije poremećan, nego Allah je Šano odredio da se tako dogodi. Događa se dan i noć, je li tako? Ne gledajući ili se zemlja okreće oko samog sebe, oko same sebe, pa tako nastaje daje noć, ili neko drugi kaže sunce se okreće oko zemlje, pa tako nastaje daje noć, ili možda nešto treće, nije bitno. Ali Allah je Šano u određenim sudima znao zaustaviti dan. Znači, neće zaći sunce. Stoji vrijeme. Je li tako? Ko šta je što ono dao za? Jošua, je li tako? Ko je Jošua? Momak koji je bio sa Musama, ali se da, koji se spominje u suri? Kef. Pa je Musa, ali se da, tražio da ono da vidi obećanu zemlju, da vidi Kuds. Kada je došao do tog mjesta, ono što je učinio, Harun je prije toga umru, a onda je umro Musa, ali se da. I onda je ono dao da taj momak koji je bio sa Musama, je li tako? On uvede Izraelčane u kuc. Jel' tako? I zaustavio je vrijeme. To mi kažemo suprotno po zakonu koje mi znamo. Jel' tako? Mi imamo zakon nekakav. Danas da čovjek ustane ujutru. Vođane lejle libas. Ali što nam dao da noć bude libas. Da bude naša odjeća. Znači, što kaže, mi malo se zagrnemo noći, pa malo spavamo. Vođalne nehare? Znači, u dan ćete li priuređivati, raditi. Znači, ovako stoji Kur'an, pazite. Znači, šta moraš? Moraš ujutru ustati, zaorat zemlju, posijat krompir, sačeka 2-3 mjeseca da nikne, izvadi ga da ga jediš. Tako pšenicu, tako jabuke, tako kruške, tako šta god hoćeš. Mora malo da dođeš do hrani. Međutim, primjer, kada su Izraelčani lutali sa Musom, alejhiselam, okretali se na Sinaju, u krug, nisu oni sijali ništa, nisu ništa radili, nisu ništa kopali, nisu ništa orali. Allah je nam dao njima da kaplje iz neba. Mi je danas kažemo, ne kaplje nikom iz neba, je li tako? Ne pada nikom iz neba. Međutim, je padalo iz neba. Padalo mi iz neba. Znači, ošpećene kokoši, ošpećene prepelice, hoćeš ovce sražnja, hoćeš, sve je gotovina bila. Sve je bila gotovina. Znači, nisu oni trebali ujutru ustati pa zasijati da bijeli. Nisu trebali zaliti da bijeli. Ni raditi, imati platu, nići u penziju, ništa nisu trebali. Tokom cijelog života, 40 godina nisu to trebali raditi. Ali je Šano bio naredio ovom umetu istu stvar. Kaže, Allah, poslanik sam srednog kada je bio na Mirađu, Allah što nam propisao koliko? 50 namaza. Dobro, 50 namaza od oko 24 sata, koliko je zađe? 24. A? Podeljeno na 50, koliko dođe? Dva namaza u satu. Dva namaza u satu? Dobro. Namaz koliko traje? 5 minuta.
Dobro da je 5 minuta, da ga brzo, ono, brzo, brzo. Ninja namaz. Ali staniš od kuće 200-300 metara, kilometar. To da uzmem, samo da je 5 minuta, dobro gdje je, znam, gdje su suneti prije, gdje je zikr, gdje su suneti poslije. A da uzmem da je 5 minuta klanja. Treba ti od kuće 5 minuta da se da dođeš, 5 minuta namaz, 5 minuta da se vratiš. Prošlo 15 minuta. Doruči je, znam, za drugi namaz, ma, automatski. Trebaš doći na drugi namaz. Jel' tako? Ako uzmemo da bi trebao palom po noći spavat, jedno 3, 4, 5 sati, onda ćemo oni drustali namaz malo zbiti u toku dana. Što znači da će svaki namaz biti malo više od pola sata. Biće svaki namaz 15 minuta. Drugo, šta bi se dogodilo? Puno bi klanjali. Puno bi klanjali i samo bi klanjali. Dobro, zar to nije suprotno zakonima zemlji? Prirode koji mi, kako zove prirodni zakon. Bilo bi. Znači, nama ne bi ništa drugo ostalo, osim da nam pada iz neba. Ne znam ja da li neko može smisliti nešto drugačije. Sad jediš u mešćinu i cijeli dan u mešćinu. Dobro, treba jesti. A da bi jeo krompir, krompir moramo zasijati. Ili jedino da sam nikni. Jedino od to tvoje mora se dogoditi. A nemaš kad zasijati. Nešto bi bilo. Nešto bi se dogodilo. Pa mi kažemo da bi šta? Samo prije što završimo ovo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije od nas. Lese minna men la yuqiru kebirana, wala yerhamu sagirana, wala yu'ti haqqal ulama'ina. Nije od nas ko ne poštuje stariji, ko nije milostiv prema mlađima i ko ne daje našu ulemi njihovo pravo. Ko je ulema nasljednici? Poslanika. Ja tako. Kad nemamo one pravi velike ulemi koji znaju milion hadisa i tako, imamo malo manje alime, imamo oni i opet malo manje, imamo daje i tako dalje. Oni uzmeju sva to pravo, tako. Imamo mi dijete koje je 6 mjeseci, imamo mjesec, ali imamo i dijete koje je godinu dana i ono se opet zove dijete. Je li tako? Je li tako isto položaj ulema, je li tako, ne smijemo skrnaviti. Od prava ulema kod ljudi koji sjede prije jeste da ne smiju podupriti zid. Znači, zid ne smije nikako se podupriti leđima. Niti se smiju noge pružiti prema ulema. Niti se ulema ne smije zezati i zafrkavati. Imamo pitanje kad dođu ljudi pa kažu kako to kod nas zovu, sofistička pitanja, ne znam, ja. Kad želiš pitanjem svoji da dovedeš onoga koja pitaš u nezgodnu situaciju. Ako ti skontaš da čovjek ne zna određenu nauku ili određeno pitanje, baš tim pitanjem pitaš ga u javnosti. Pazi, od znanja je pola znanja je, znači pola znanja, kad kažeš, ne znam kako mjeriti znanje, koja je jedinica za mjerenje znanja, vrlo je teško kazati, jeli? Ali, pola znanja je da kažeš, ne znam. Znači, prvo to je pola, kad kažeš da ne znaš, onda je to pola znanja. Jel' tako? Zato kad su Buhariju doveli u Irak, jel' tako? Sastalo se 10 alima, i svaki uzeo 10 hadisa. Svaki uzeo 10 hadisa. I nije se destrukcija god da izmiješaju senede i hadise. Je li tako? Muje od Sulje, Sulje od Hase, Hase od Sulejmana. Kažu ti sad već da je kod tebe Sulejman od Hase, a kod tebe Muje od Sulejmana, a to kod tebe Sulejman. I oni su na stotine imena ispreturali. I nije destrukcija sjeli, skupio se sam narod, došlo 1000 ljudi, slušaju, kada dolazi Buharija, koji je Buharija, učenjak. I kaže si ovo i kaže ovo, citira 10 hadisa. Koji god hadis rekne, kaže Buharija, ja ga ne znam. I svi njih 10 citira i kaže, ja ne znam. Ono narod što je sjedio tamo, kažu, kakav je ovo učenjak, pa mi znamo ove hadise. A došli u Buharija, ne znam. Kad su ovi slušali, kada je Buharija vikao, ja ne znam, oni su znali da je on učenjak. Oni su znali da je on učenjak, jer su, takav hadis ne može poznavati. Jer ako hadis od Ebu Hurere nije od Ajše, ako od Ajše ne može biti od Ebu Hurere i obratno. Pa je onda rekao, nije tako kako ste vi kazali. Tvoj hadis
su se senedima od ovoga, a tvoji su od ovoga. Pa onda je vratio, ponovio sve što su oni, znači kako su oni kazali, on to ponovio, a onda je vratio sve senede i sve ljude na njihovo mjesto. Pa i u osnovi ne znam pola znanja. Znači, kad ne znaš nešto, priznaj da ne znaš. Kad bi ti sad u javnost izašao i ljudi namjestili nekoliko pitanja koja ti ne znaš, jer ne može čovjek sve znati. Zato je došao kod Šafije jedan čovjek, ne čovjek, nego učenjak, pa citirao jedan hadis, pa kaže Šafija, ja ne znam taj hadis. Kaže njemu on, a znaš ti svo znanje? Kaže Šafija, ne znam. Kaže, znaš pola znanja, znači pola znanja koje ima u svijetu. Znaš ga, kaže, on ne zna. Kaže, ovo je iz polovice koju ti ne znaš. Ovo je iz polovice koju ti ne znaš. Međutim, kada bi ti na televiziji, kaže, šta si ti, profesor fiziki? Gdje nam objasniti bogati kako se akumulira struja u akumulatoru? Ja to ne razumijem. Akumulator imamo, u njemu nekakve, nešto ima, dole kiselina, nekakva vode naspiš, priključiš bateriju i stoji tu u zraku, tako, nijema ništa okoli. Staviš unutra žica, svijetli svijetca. Šta unutra ima? Struja. Kako se ta struja akumulira, da nam objasniti kakve stoće? Da kažem, nema pojma nekad ću. Dobro, ti doktor fiziki, šta se, ne znam. Jel? Pa kad mene pita kako se ona kaže, ja kažem ne znam. Ovaj dođe iz medicine, bogat, kako se nešto ušiva, nekako postane rana, kaže ne znam. Ne znam. Pa se ljudi postavljaju pitanja da ovdje učenjake u situaciju koju on ne može da odgovori na pitanje, da se zbuni. Ili kaže, ako čovjek, ako mu naraste nos do zemlje, kako ćeš činiti seždu? Kako ćeš, ako budeš ti kaj na mjesecu, dobro? Kaže, kud ćeš se okrenuti klanjati? Tako prema kibli. Kaže, kako znaš gdje je kibla? Pa zar sam toliko glup, znam doš na mjesec, ne znam gdje je kibla? Šta te briga, kako ću? Ako se ja dođem na mjesec, ja znam kako ću se okrenuti prema kibli. Jel? Pa je stvari, ima dosta stvari, jel tako, od pravila, onaj, koja navodi da čovjek ne smije podupri zid, zid neće se srušiti. Ne smiju se pružiti noge prema onima koji ti se obraćaju, jel tako, iz poštivanja. Jer od uvijek je bilo da se ne pruže noge prema starijim ljudima, da se ne pruže ruke prema učinjacima, da se ne pruže, jel tako, to od poštivanja, dođeš u nezvrka, ćeš se nešto, razumiješ kako sjedanje tako izgleda. Zato imate poznate na događa s Ebu Hanifom, jel tako. Onaj, pošto je bilo poznato da se ne pruže noge, Ebu Hanife u zadnjoj rijal bio ostario već i boljele su ga noge. I nije mogao da skupi noge, ali on je bio taj koji je predavao. Pa kaže, halate, ja moram malo pružiti noge. Međutim, učinac u to vrijeme, ja tako, iz jednog mjesta išli drugo, iz Medinije, u Basru, iz Basru, iz Kufu, u Bagdad, tako dalje, u Šam, skupljali hadise, prenosili, pisali, tako dalje. I dok je držao predavanje, uđe jedan. Na sebe stavio ono. Ahmediju, džubu i sjevu halku. Ebu Hanife pomislio da je to jedan učenjaka koji kruže, pa je skupio noge. Iz poštovanja prema njemu. Kad je završio predavanje, bilo je nešto reći o istaru, sahuru, tako dalje. Uglavnom, od pitanja bilo onaj, kaže čovjek Ebu Hanifi, imam pitanje, kako je pitanje? Mesela je bila ako čovjek spasa ženu, od junu pise, pa zauči jezan za zor, sehur, nema više jela, nema više čačka na koženju, nema ništa više. Onaj, ulazi i počinje s njegov onaj, post, ali on je junu. Da li mu se to pika ili se? Ne pika. Pa dokaz imaju da čovjek može ući junu u post, jeli, započeti post, a da se onda okupa jeli, u međuvremenu. Prije što klanja sabah. I prije izlaska sunca. Jer mora klanjati sabah prije izlaska sunca. Jer nema rana u kasnog sabah. Jel' tako? Kaže, var, ima pitanje. Svi odgovaraju, kaže, imam ja pitanje. Bojrum, a kaže, a šta ako izađe sunce prije zori? Kaže, Ebu Hanife, onda će Ebu Hanife pružiti noge. Onda će Ebu Hanife pružiti noge. Pa Ebu Hanife pruži noge, znači, kaže, nije sti od onih pred kojim se skupljaju noge. Dobro.
Pozorili smo samo na, jeli, na zidove. Onaj, rekli smo od pravila, je tako da se neka zna dogoda mi, ako bi Allah, ako mi klanjali 50 namaz, zato je Allah Šanu odredio 40, pa 30, pa 20, pa na kraju 5 namaza. Mi vidimo da danas ljudi neće ni 5 namaza da klanjaju, je tako? Šta gde je bilo? 50. Zato je Musa a.s. kad je poslanik s.a.s. se vraćao pored Musa, a Musa je na kojem nebu bio? Na sedmom je? Ibrahim a.s. A na šestom je? Musa a.s. Pa kaže, šta ti je naređeno kad je 50 namaza? 50 namaza? To znači da će ljudima padat pečene kokoši, imat će stranja šta god će jest, sve gotovina, samo sjedi i jedi. Subhanallah, alhamdulillah. Može li hrana čovjeku biti subhanallah, alhamdulillah? Hrana za tijelo, ne za dušu. Kako naše tijelo treba hranu, treba i duša. Jel' tako? Duša se hrani malo na drugačiji način. Ali kažu mi, ako si gladan, trebaš uzeti krompir, hljeb, vode, pite da se najediš, čorbe ili tako. Ili ne treba. Ako ti glanac pa kažeš subhanallah, subhanallah, akbar, la ilaha illallah i najediš, još se udebljaš od toga, može li? Ha? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će prije deđala na godinu naći od predznaka dolaska deđala, imamo nekoliko predznaka, tako, samog dolaska deđala. Šta je to? Prvo je oslobođenje i ulazak Mehdija u Konstantin, u Istanbul danas. Da tako, Istanbul nije Istanbul, nego Islambul. Islam grada, međutim, i to je promijenjeno. To je prva stvar. Jer kad budu u Istanbulu, javit će im da je došao, da se pojavio deđa. Biće malo Arapa, jel tako? Biće tri godine prije deđala, kad kaže poslanik sam na prve godine, će nebo smanjiti padavine za trećinu, a zemlja će smanjiti rodove, ono što hrane za trećinu. Druge godine će za drugu trećinu i treće godine će nebo obustaviti padavine, a zemlja neće ništa davati. Nema krompira, jabuka, krušaka, mušmula, šljiva, nema ništa. Nema kiši, nema hrani. Jel tako? Nuh hadisa se navodi da će sve rijeke na svijetu šta? Presušiti. Svi izvori će, ne rijeke, znači kad dok ne rijeke nema ni izvor, samo će ostati voda. Zemzem. Pa kaže svak dobro, a što bi nam padalo s neba da smo mi? Kaže, šta ćemo mi, kako ćemo živjeti? Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Hrana mukmina će biti tesbih, tekbir, tahmid. Hrana mukmina će biti da biću subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha. Pa kaže Musa a.s. poslaniku, slušaj, ja sam, kaže, imao narod koji je živio kao se kaže, grofovi. Ma kak grofovi? On su morali malo da radi, ovi nisu ništa radi. Kaže, ja se bojim da tvoj narod, da kažemo sad prevedimo Bošnja, Muhammede, Boži poslanić, Bošnjo, da ti dođeš sad Bošnji, kaže, slušaj Bošnjo. Hoćeš ti da sjediš i da ti samo, koji god hoćeš restoran u Sarajevo, ti ideš, jediš sa ženom i djecom, koliko god hoćeš. I kak god hoćeš. A ako te ne daj Bože nešto zaboli, koji god hoćeš bolnicu, privatnu ordinaciju, šta god treba ti ići. Najbolja auta ćeš, koji zamisli auto, ispred tebe će biti. Lamborghini od milijon, od 2-3 eura. Od Mercedes i najnoviji autobus, helikoptere ćeš imati. Ništa ne mora da radiš. Samo treba da vičeš subhanallah, alhamdulillah. Kaže Musa, sna nisi to Bošnja. Kako neće Bošnju? Neće gotovinu? Kaže ne. Bošnju voli da bude na birovenu 5-60 godina. Pa da radi da bude gladan, da izađe hoda bešaršijom, ovim iskini se hoda bešaršijom, da zaviriš uđe, ako ima neko više od 5 maraka, evo glava, tuđa. Znači sve to ima 5 maraka uđe, podajem, snijio se, a da mu je 6
ošlo je popio suk, a nemaš ništa. Jer je 3 marke kafavu, koliko je kafavu Biblija centru, 3 marke. Znači, ošlo bi sturom popio, ali nemaš 6 maraka, fali u marka. Pa hodaj, hodaj 3 sata, 4. Smrznu se. A možeš koliko god hoćeš. Pa onda voli Bošnjac zaposli da radi u rudniku pa da nema plata, pa da radi u železari pa da nema plata, pa da radi tamo u firma pa nema plata, da sije, ali da nema kome je prodat. To kaže, oni vole, negdje im pada gotovina. Pa gdje će to, kaže, ja sam imao ljude, neće. Sve im bilo gotovo. Došli oni meni pa kažu, Musa, nama dojadla gotovina. 12 izvora od mlijeka, 12 izvora od 12 plemena bilo 12 Jakubovi sinova. To su bila plemena koja su bila poznata u Musaovom narodu. I svako pleme imao svoj izvor. Udari ščapu Musa, izvor slatke vode. Udari izvor meda, udari izvor mlijeka. Prepelce ošpečene, ošvarene. Oši ti i pes na koji način ćeš bujru. Mena, nešto što je ono, kada ona stakla, vuna, na šećerna vuna. Nakon nešto slično. Hoćeš jes tako, možeš. Hoćeš za mjesec vodom ispane hljeb. Hoćeš za mjesec vodom ispane pita. Gotovina. Znači, hoćeš da radiš, možeš. Hoćeš da jedeš nakon, možeš. Kaže, on meni kaže, Musa, ona ma dojadlo. Šta vi hoćete? Možda dojadlo pošto u džennet. Ne, ne, kaže, hoću mi da mi držimo krave i konje, da malo orijemo, da malo sijemo, da kopamo, da sijemo krompir, gra, leć, luk i da mi to da jedi. Ste vi normalni? Kaže, šta te briga? Samo ti reci Allah, Allah, pošto Allah prima tvoje dobu, našto ne priča, mi grešnici. Moli ti Allah da on nama ovo ukine, a da mi idemo u rudnike, željezare. Hoćete, hoćemo. Eto, kad hoćemo. Pa Allah šalan mu kaže, ukine mu, evo vam sad tako. Kaže, nije tvoj narod, to neće. Nije tvoj narod, neće gotovi nije. Hoće Bošna željezar, hoće rudnik, hoće. Kad je tako, onda Allah mu je spustio sa 50. Olakša, kada je 40, moga neće ni 40. 30, neće ni 30, ako nije doktoru dopit. Kaže Musa, neće u Amede tvoj narod ni pit, da gledam. Kako se neće ni pit? Kaže, mene stid. Pa kaže Alešanu, 50 zapit. Erihna biha ja bila, kaže poslanic, odmori nas namazom bila. Učindra namaz bude odmor, rahatluk. Koliko ljudi klanja? Uči jezan, pogledajte bašaršiju, možda je tu i pola nekakvi oni koji dolaze zijarati Sarajevo, gledaju ga, je li tako? Sviđaju se iz engleske, francuski, možda on ne treba i klanjati. Trebala bi, jel, ali nis naši vjeri, nis na uputi. Ali ima tu dosta Bošnja muslimana koji su muslimanski porodica, ali ne klanjaju što bi klanjao 50. Samo subhanallah, alhamdulillah, akbar kaplji. Pa kažemo, nekada je Allah šanu učinio da prirodni zakon koji znamo, nekada se promijenio, tako. Međutim, osnova je da mi idemo, da se ponašamo onako kako mi sada poznajemo ove zakone. Kažemo, ako se čovjek ponaša normalno, znači ne treba plaho on, evo šta je normalno? Normalno je da zikri dnevno. Je li to normalno? Zikr posle namaza koliko iznosi, koliko traje? Od eselamu alaikum na tula, Allahum imtu eselam, je ostalo 3-4 minuta, najsporije 5 minuta, tako. Je li to puno? Nije to puno. Da kažemo da čovjek treba, da rekne 100.000 puta danas zikr neki, rekao bi ovo, koliko kad će ja to stići. Kad bi rekli, treba danas učiš 10 džuzeva Kur'ana. A jedva ti možda ne znaš, jedva namucao sufar, ovo ono tamo, zumiješ, rekao, to je meni puno. Dobro, kažemo, mi uči 15 minuta dnevno. Dnevno 15 minuta. Prouči stranicu dnevno, dvije stranice. Znači, ako sporo učiš, tek si početnik, uči stranicu dnevno. Da je učiš ko najveći početnik, to je 10 minuta. A ako učiš više, onda možda proučiš 2, 3, 5 stranica. Je li to puno? Nije to puno. Bez toga čovjek nema, to su pravila da bi čovjek se fino ponašao, da bio u rahatluku na dunjalku, mora sa tim stvarima, to su pravila na dunjalku. Ako ne dođe čovjek sa tim stvarima, ako čovjek
ne obavlja namaz. Ako čovjek ne obavlja 5 vakat namaza, njegov život nije u redu. I ako nama izgledaju ovi na vaš čaši, i oni oko Pariza, oko Eiffelovog torna, i oni što posjećuju drugi turist na drugim mjestima, i smiju se, i gledamo igrače, Ronalda i Husu i Pjeru i ne znam, nije razum. Jel da se smiju i krišće kada mogu? Izgledaju, pogledajte glumce i glumice, ali nemojte ih gledati. Jel? Ali mi vidimo, svaki dan novine to izmiju. Pogledajte koji god hoćete, ne znam, nauku i pogledajte, tako? A? Nama izgledaju se ti ljudi šta ve veseli i da su srećni. Međutim, ne da Allah Dželešanu da čovjek bude srećan ako nije musliman. Nemoguće da čovjek bude srećan ako nije musliman. I onda kad je musliman, ako mu fali u njegovom životu, ako je krnjav njegov život, pitanje je da opet Allah Dželešanu neće da mu bude u rahatluku i sreći. Kažu, ako nam izgleda se smiju, u njihovim dušama je jedna praznina. On se smije desu kad se slika. Da je nekako, da vidite kad on tamo, kad on ostane sam, kad on legne, kad on zaspi, to su more. To su, jer svi oni koji su primili islama, pošaljate njihove priče, tako? Oni pjevači ili igrači koji su primili islama, uvijek svi kažu u svojim izjavama, nakon toga, sve su imali u životu, ali im je negdje bila nekakva praznina, falili im nešto. Sve jedan to kaže. I zato danas oni svi koji gledaju ovako, a? Ne da Allah Rešanuhu da oni žive srećno. Allah što naziva to dan kada će biti tjeskoba njihovim grudima. A mi ćemo to prevesti na naš jezik. Onaj koji je vjernik, vjeruje Allah Rešanuhu, vjeruje poslanika, sam velike i tako dalje, i živi islamskim našim životom. Znači klanja, posti, zikri i tako dalje, uči Kur'an, šta može stići. Ali onda kad mu se poremeti pravila u njegovom životu, nije dobro prema komši. I tebe, ili tebe zijeti komša. Jel te drago što te zijeti komša? Nije. Ako ne sluša dijete u kući, ili ne sluša žena čovjeka u kući, misli da je čovjeku drago ako ga ne sluša žena. To je premet, to nije prirodno da žena ne sluša. Niti žena koji je vjernica čovjek, rasipnik. Mislite da u rahatluku živi? Mislite da neko živi u rahatluku? I čovjek kad izađe, nek prevede sebi. Jel tako? Kako god izađeš na ulicu, ako je nešto drugo čovjeku u interesu i želja, razmišlja o tome, nije mu drago. Izađeš ti danas, student si, ili nisi student, završio studije, ali izađeš, šetaš danom u džepu 2 marke, 3, 5. I šta je želja tebi? Želja je tebi da malo imaš više para, prođe Lamborghini, prođe Mercedes. Ako je želja tebe da imaš i ti Mercedes Lamborghini, dok prođu tebe nije, joj, kako bi ti volio, jedno snužden prođeš. Odeš tamo, oni ljudi se sjedi, vidiš, piju, puni stolovi, puni čeva, puni, u te 2 marke ne možeš nikako vidjeti. Jel ti drago? Nije ti drago. I osjećaš prazninu u svojoj duši. Zašto? Zato što se premetila pravila koji treba da se držiš. A to je da ti je želja nešto drugo mimo Allaha Dželešanu. Jer Allah je dao da cilj čovjeku bude Allaha Dželešanu lice, njegovo zadovoljstvo. Kad cilj bude nešto što je prolazno, ne možeš ti to imati u svojim rukama zato što je to prolazno. I zato što postoji, jer Allah ti ko miskin, ili ko bogataš, ili ko crnac, ili ko bijelac, kad želiš Allahu Dželešanu lice, Allah će ga dati svakome. Ne može ga nikad izgubiti. Ne postoji to nekakva sila koja može spriječiti da ne uđeš u džennet. Ne postoji, nema te sile. Znači jedino što te spriječava da uđeš u džennet je smrt. Znači jedina prepreka do tvog ulaska u džennet je smrt. Kad nastupi smrt, ti sad u džennet. To je ta, jeli? Dijeli to dženeta, tamo to u smrt. I ako čovjek ono što je prolazno uzme za svoj cilj,
ta gubi. To je poremećaj u duši, poremećaj u mozgu. I zato su nevjernici sebi uzeli za cilj, a nisu kao sredstvo dunjalog. Znači, auto koje čovjek nabavi trebao da bude sredstvo koje čovjeka odvede da zarađuje na halal način, da te odvede da odeš sa njim u džamiju. Dok nije to, onda je on postao cilj tvojeg. Dok nije ženi cilj da se uda za čovjeka da ga sluša, nego je, ne znam, neko, radi novca, radi položara, nečeg drugog, ja to poslani sam se navodi primjera, ženu udaju, ili žene ljudi, žene, zbog mnogih stvari, zato što je lijepa. Ne može žena u 60 godina biti lijepa. Ne više one dođu u bore, dođu u tako, ona više nije lijepa. Ili što je bogata, ili što je porijeklom, tako dalje. Sve se to izgubi vremenom. Ali kad je žena vjernica, kad je žena vjernica, Allah će nam da se taj, da u porodi stoji zaživi rahmet i ljubav. E ti sad, gledaj, sad si negdje ovdje ti. I možda djevojka koju ćeš ženiti, ili žena koja još nije rođena, sad imaš 15-18 godina, ljude žene i žene, od koje je stariji 15-20 godina. Možda još nije ni rođena. Znači ti sada ako imaš 18 godina, 17, 15 ili 20, nije bitno, ili ako ona sad ima 7-8 godina, bit ćeš stariji ti onih 10 godina. Jel' tako? Ti njoj ne voliš nju jer je i ne poznaješ jer se možda još nije ni rodila. A pravilo je treba da je voliš. Znači ti trebao sad nešto da voliš, a ono ne postoji. Međutim, kad ti oženiš, Allah da ljudi provedu 15, 20, 30 godina, 4 godina u braku i žive zajedno, fino provedu život i vole jednu drugu. I ako žena sluša čovjeka, bude mu pokorna, pogledajte šta dobija. Šta dobija? Recite mi muškarca. Muškarca. Kojem će Allah Dželešanu reći na sudnjem danu, uđi na koja vrata dženeta hoćeš. Šta je, šta to treba čovjek da uradi, da mu tako bilo rečeno? Kaže Allah da će biti ljudi, da će biti ljudi kojima će Allah Dželešanu reći uđi na koja vrata dženeta hoćeš. Pa Ebu Bekr pita, pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ti si jedan od njih. Ali za ženu koja klanja pet vakata namaza, posti mjesec Ramazana i pokorna je svojom mužu, od ulaska u dženeta ne dijeli ništa osim smrti. Pa bit će rečeno na sudnjem danu, uđi na koja vrata dženeta hoćeš. Ako je bio nezin, jer čovjek mora u duši biti zadovoljan sa tom svojom ženom. Jel tako? Ako je njen cilj bio nešto drugo i njen muž nešto imao drugačije ciljeve, provedu 30-40 godina u braku s problema i opet u džehennem. Poremetilo se ono zbog čega su mi na ovoj zemlji. Pa kažem, ako čovjek treba da se drži dunjaličkih prava, treba i ovih koji su vrezani za dušu. Malo zikra, 50 minuta. Učenja Kur'ana, 50 minuta. Je li važniji hifz Kur'ana ili tilavet Kur'ana? Je li važniji hifz Kur'ana ili tilavet ili učenje Kur'ana, bez hifza? Učenje. Šta učenje? Tilavet? Koliko ljudi ima hafiz na svijetu? Puno. Koliko procenat na osnovu, koliko nam je muslimana, milijardu? Malo. Dobro, ima tu, hajde uzmimo koliko, djecu 10-15 godina da izbacimo iz te milijarde i pol. Ne bude trećina, ne bude polovina. Ostaje 700-800 miliona punoljetnih muslimana. Od 700-800 miliona koliko ima hafiza milijuna? Malo 100 miliona hafiza. Nema. Iako kad lađeš na nu, olakšu da ljudi uče hes. Znači, ko sjedne pa uzastopno svaki dan sjedne 15-20 minuta da uči Kur'an, onda da lahoj milosti je da čovjek zaborava. Jel nije? Jel zaborav dobra osobina ili loša osobina?
Zaborav, dobra osobina. Pitam čovjeka, dobra osobina. Je li spavanje dobra ili loša osobina? Dobra osobina. Kad je pitan Allah Dželešanu, la tahudu sinetun vala, ne on. Ne obuzima ga ni dremež, ni, znači, niti nima ni, što se, onda se malo hoće uspavati, niti spava. Međutim, kad je pitan čovjek, ako čovjek ne mogu spavati, onda bi to bi nazvali mi bolešću. To je bolest da čovjek ne može spavati. Treba provesti dane i dane da ne spavaš. Vidio ste nekad ima ljudi poremećena tako od broje ovoca, pa nabroje milijon ovaca. Prva ovca, druga ovca i tako broje. I kaže, ne spavim, ima ljudi ne spavaju danima i mjesecima. I to je poremećaj. I znaju oni koji su bolesni, malo pa ne mogu spavati od bola, nečega, duga noć. Noć 10 sati, njemu 100 sati noć duga. Pa je to bolest. Pa je to poremećaj. I zaborav je kod čovjeka pozitivna osobina. Jer da čovjek ne zaboravlja, to je bila katastrofa. Zamislite, uzmi, ne znam, nešto ti se dogodi u ružnom životu. Umro ti babo, mama, žena, dijete, ne znam, neki... I da to čovjek uvijek, svaki sekundi je na umi. Čovjek plaći, ali tako, kao ništa. Kad čovjek to, kad ne nikad zaboravio, to ne mogu izdržati. Poludio bi, vjerovatno. Toliki bi to bio pritisak na čovjeka, kad bi sve pamtio u pitanju toga, ali tako, onaj, sa te strane, kažem, pozitivna osobina. Ljudi, mnogi neće da uči Kur'an, na pamet, zašto kaže ja ga šta za? Zaboravljam. Pa hvala Allahu, kaj ga ne bi ni Ibn Kesir ili Nafel, da ga nisu oni ponavljali, ne bi ga ni oni zanlapili. Ja ne znam nikoga, osim ako neko digne ruku, da je uzeo mushaf, stavio pod jastuk i ujutru ustao, mašala, naučio Kur'an. I nikada ga više nije zaboravio. Ne postoji takvi ljudi. Ako bi uzeo da ima 10 kirajeta, jel' tako? Svaki kirajet ima 2 puta, to je 20 puteva. Da bi ti neko preslušao Kur'an, treba da proučiš pred njega 20 puta Kur'an. Pa onda na to skupno učiš tako dalje, 21 put. I to ne jedan čovjek da te presluša. Ko se kažu, nije mi data iđaza, znam učiti dok me nije 10 alma preslušalo. Znači morao je 100 puta da prouči Kur'an po kirajetima da mu rekli ti znaš učiti Kur'an. A da bi to mogao zapamtiti, koliko je puta svaku stranicu morao da prouči? To su stotine puta da. Zato kad čitate da vidite kako su ljudi učili, ali što nekom je olakšao da može brzo naučiti. Znači nauči brzo, a zaboravi brzo. Pa danas uči i sutra. Danas uči i sutra. Mi su imali skoro, prije 50 godina. Jedna naša sestra položila je Koran i proučila je Koran ispod komisije za 10 sati. Jer to dobro ili nije dobro? Znači, ja, treba jaka memora, jak hifz da bi ti proučio i dobar jezik, jak izgovor, da ne griješiš, je tako? Jer kad neka čovjek govori brzo, poremet ne izgovori dobro riječ. Kad god mi od nas neko nešto brzo izgovori, ja došao sam, kazao sam, šta sam? No, ja sam došao i rekao sam i kazao sam, već je razumljiva. Ali ja sam došao, kazao sam, onda nije razumljiva. Da bi ti učio Kur'an brzo, minutu po stranci, treba imat fin izgovor, jel tako, govorni aparat dobar, da bi se to moglo podnijeti. I 10 sati učit bez prekida, da isto treba to podnijeti. I kažu mi, mašala, bereket, nijamet, međutim, kažu, ajmo mi da vidimo malo, mi da zavirimo istoriju ovakvih osoba. Kad sestra je počela uz Kur'anu, trećoj, četvrtoj god dok je prošlo progovarati, u petoj godini, u šestoj redovno u školi Kur'ana i tako dalje, da bi tek u 22. trećoj ili kojoj četvrtoj godini položila Kur'an. Skoro 20 godina je trebalo da se ovo postigne. Nije to došlo preko noći. I trebalo je 20 godina sjeti ponavljati Kur'an. Da bi na kraju rekao, ja mogu da ga proučim za jedan dan. Je li to bereke? Jeste, treba malo pritisnuti. E, gledajte sada, kad bi neko naučio Kur'an i
ne bi ga više učio, on bi ga, zaboravio bi ga. Zato je pogrešno da čovjek kaže, ja neću učiti zato što ga zaboravljam. Pa znam li ti koji je bereket, koji je hajr, da čovjek uči Kur'an pa ga zaboravi, pa ga uči pa ga zaboravi, pa ga uči pa ga zaboravi. Jedan harf je koliko, ne kažem da elif, lam, il, harf, valakin, elif, harf, olam, harf, omim, harf. Znači imamo Kur'an elif, lam, imio, tako zajedno napisano, kaže nije to harf, nego stvar svaki harf, harf. A svaki harf ide je 10 sevapa. Ako umne za jednu stranicu, koliko? To su hiljade sevapa. Ako je tu u noćima, deli kadra, ako je tu haremu, uz namaz, to su toliki sevapi da se to ne može raditi. Pa kad ti naučiš stranicu, pa je zaboraviš. Pa opet moraš 10 puta pružda da je ponovo ponoviš. Nakon hefta dana dođeš, prišeja, sjedi, ne znam, haj kaže tamo sjedi. Pa opet je 10 puta pružiš, dođeš, opet je zaboravio. Nakon mjesec dana hajde proći, opet je ti zaboravio, opet ideš tamo pa je 10 puta ponoviš, opet. Koliki je to hajde da čovjek uči samo na jednu stranicu? Znači nije Allah ono svakoga ni zadužio, niti je omogućio svakom, a onome što nije omogućio, nije ga ni zadužio. Laju kelifu la nefsen ila uza, jer svakom Allah ono omogućio da možemo Kur'an na pamet naučiti. Nije. Sjedi i učiš, neće, u glavu pa neće. Ali primjer čovjeka koji u svojim grudima nema ništa od Kur'ana je kao primjer mejita. Znači, ne možeš naučiti Fatihu i 560 sura, to možeš, ne znam. Pa znam, jeste student, moj rađak, završio ekonomski fakultet. Ekonomski i postoga, završio nekakvi 2-3 fakulteta, te magistrijeta, te nešto, ne znam, ja, šta je, sad sve nije nabacu. Pokazuj mi ovako dvije, ovako debele enciklopedije. Ovako dvije. Kaj znaš ti da ovo znam na pamet? Ko studira medicinu? Maliko? A? Nema niko. Šta je najteže u medicini? Anatomiju. Položi? A? Anatomiju. Anatomiju položi. Gdje su tamo koja šta, kakve su koštice, kakve su tkiva, kako izgleda, kako ne izgleda, kako bi trebalo, kako nije, kam otkniš ruku, kakav je onda. I kada je to ime najteže položiti? I onda moraš da naučiš enciklopediju i onda onaj samo ovako lista, 50 stranica, pa 20 stranica, pa 50 stranica, samo pita ako. Znaš, ne znaš, dođe ti čovjek, boli te oko, digni ruku da ti vidim oko, ne mre tako. Gdje ti je bubreg? Aha, a u rjeru ti je bubreg. A, evo ti aspirin. Sad ti sad boli oko, evo ti aspirin. Sad ti sad boli srce, evo ti aspirin. Jel tako ili nije tako? Dobro, i kaže, ja enciklopedije znam, mislim, možda je zaboravio, kaže, ja sam to morao znam tamo. Koliko znaš Kur'ana? Znam Fatihu i to jedan naučat i suru kulu vela. Allahu ekber. Naučio, ono kad bi poredio, to je koliko šije zbirke da naučio njega njih, da naučio 100.000 hadisa. I po veličini broja harfova i rečenica, koje napiše iz Kur'ana. Veličini je, jel, na koliko to izgleda. A zna sam Fatiju kogu vela? A kada nije to došlo na red, nije ovo. To je sramota tebe kao studenta, koji učiš enciklopedije i koji učiš toliko gradiva da kažeš da nemaš 10 minuta dnevno da učiš po jedan red Kur'ana. Jedan red Kur'ana, jedan red. Na stranicu 14-15 redova. Znači za 15 dana, a jedan red da naučiš ko normalno studentu, eto normalno da kažemo, nije ono da si kapacitet pogledaš pa naučiš. Nisi do njih koji treba 100.000 puta proučiti jednu rečenicu da bi je zapamtio. Jer nekad imate nekakve definicija, ne razumiješ nijedno slovo, kamo li riječ. Šta je pravda filozofima, šta je krivda, šta je to definicije nekakve koje ni onaj Platoni tamo, ni neutroni, kako zove, ne zna i to razumije. Ima jedan brat završio je neku, ne znam ti, nekakve prava i kriva. Kad mu počne nekakve definicije govoriti, ja ne razumijem ni jedne jedine riječi. Kaže, ja moram ove definicije naučiti ovako i kazati profesor. Ako to možeš naučiti, razumiješ, jedna riječ u Koranu, vidjeli ste, jel tako koliki? Ti ko odbiš na sunu možda naučiš ga za, ako ga pročitaš 5 puta, naučiš ga na pamet.
i za 15 dana nauči strancu. Za mjesec dana dvije strance. Za 10 mjeseci koliko? Čus. I dva mjeseca ostaje da me ponoviš, znači svake godine mogu da naučiš džus. I sada si student 4 godine, treba bi da znaš 4 džuza. I nemaš poslane birovi s 4 godine, znači ili više godina, znači da 10 godina, od kako si završio srednju školu pa do 30. godine, treba da znaš 10 džuzeva. I nađe studenta, mašala, tako. Fino izgleda, pametan, lijepa i frizura, sve razumiješ. Završio fakultet medicinski, ekonomski, razumiješ, na birovu s 50 godina. Šta znaš od Kur'ana? Fatihu i kuhvela. Nije meni 5 minuta, ovo su pravila, ovo je kršenje pravila. Znači čovjek prejer je kao mejic. I u kuća u kojoj se nauči Kur'an je kao rušna kuća ili kao kabur. Jel' tako? Pa malo zikra. Pa ne mora naš od fine klanjati noćni namaz. Jel' nije? Ako hoćeš da uđeš u džennet, jel' tako? Bez problema. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Da klanjaš kad ljudi spavaju. Da klanjaš kad ljudi spavaju. Međutim, klanjati 8 rekata i na svakom rekatu po džuz, treba da klanja noćni namaz, da izgleda džuz treba 40 minuta da proučiš. Ako hoćeš brže, pola sata, još brže, 20 minuta, ali ne ide to tako, nego pola sata, i gdje su ruku u sežde, tako dalje, znači 8 rekata, po pola sata, 4 sata i vitre, 5 sati noćni namaz. Boga mi ljeti, kratko. Nema 5 sati od jače do sabaha. Sutra ispit je ono teško mi. Jel' tako? A svaki u nas mora klanja sabah. I svaki ustanje klanja sabah. Evo, recimo sad je sabah u pomaši, u šest, eto. Zumiješ. Da bi stigao u džavi, moraš ustati u pola šest. Pazi, u pola šest je zora. Gledajš na malo stupanje, razumiješ, znači još se može desetak minuta, po zimskom vremenu 15, klanjati još u zori. Znači da samo kad kreniš ti u džamiju, treba klanjati samo 2 rekata, ne moraš klanjati 100 rekata, niti 4 sata. Je li teško klanjati 2 rekata? Nije teško klanjati 2 rekata. Pa zašto da kršimo pravila i zašto se držimo pravila koje Allah Dželešanu postavio? A zamislite vi da su mi morali klanjati 50 namaza dnevno. Desila bi se valjda ista stvar koja se desila samo u Savi, naravno rekli nama je dosta, mi ne možemo gotoviti. To upućuju sve ove stvari da ljudi neće se drži pravila. Da neće da se drži pravila. Je li teško postati? Jest i nije. Nekom je teško, a nekom nije teško. Vidjeli ste ovi zadnjih 2-3 godine vrućina i pomjera se sad Ramazan prema najdužnijim danima. Iako je u junu duži dan nego u avgustu, ali je teže postati u avgustu nego u junu. Za dva sata je kraći dan u avgustu nego u junu. Ali je teže 10 puta postati u avgustu nego u junu. Jer u junu su puno hladniji dani nego u avgustu. I zamislite punim vrućinama na 30, 35, 40, koliko je bilo, da treba na građevini rad od izlaska sunca od 5 sati, najveće da okšamo dok ne uzavući je zan. Treba izdržati to i tako rad po tom vremenu. I sada, kad sunce izlazi u 7.15, to je zora u pola 6, i u 4 sata, 4.15 jaša. I još momak nema šta rad, samo što klanja saba, legni i spava do podni. Jer si jednoći u rujbrica. Hrvanje imana i nepravdi. Jer sve što je, sve što nije islam, Allah je samo to naziva nepravdom, zulmom. Zulum je nepravda. Pa čovjek može da čini nepravdu, može čini sebi, može čini drugome i može Allah je šanu da pokuša da nanese nepravdu. Jer čini širke, Allah Dželešanu to naziva zulumom. Allah Dželešanu naziva zulumom. Ti ne možeš Allah Dželešanu naštetiti. A štetiš sam sve preko toga. I sve što je kršenje pravila, Allah Dželešanu to zove nepravdom. Čovjek sam sebi čini nepravdu.
I onda se islam, iman, hrvu s nepravdom. Šta treba? Ako čovjek, možemo navesti dva primjera. Ako po noći momak igra igrica cijelu noć, na Facebooku je. Ima li toga? Ne fali. Ne fali. Dobro, i tamo je s kim je on, šta je radio, jer sve, pazite, poremećaj u ljudskom mozgu. Sve što čovjeku ne koristi i nema koristi na dunjalku i na ahiretu, a to radi, treba bi da se smatra bolesnim čovjeku. Znači, radiš nešto, a nemaš korist na dunjalku i na ahiretu, ne treba da bude normalan čovjek. Međutim, ljudi čine mnoge stvari, niti ima na dunjalku korist, niti na ahiretu. Čovjek kad radi, ode čovjek uštipa drva, dobije 5 maraka za to po metru. 60, 10, ovdje kupi hljeba, zaradi, plati struju, kupi se na kartu, kredite, tako dalje, to je korist na dunjalku. A možda ovista ta druga esije, pa još kažeš, ti se bila, pa ima korist na ahiretu. Međutim, dolazi svjetsko prvenstvo. Kaj će se desiti svjetsko prvenstvo za Ramazan? Zamislite kaj će to biti iskušenje. 27. noć Ramazana. 27. noć Ramazana. Ne znam, vidi šta će se dogoditi. Ispašćemo, ko mi ja. 27. noć Ramazana. Bosna ušla u final. Igra protiv Brazila u finalu, zamislite. I utakmica u 3 sata. Tamo će biti, ne znam koliko će biti tamo, 7 na veći. Kolika razlika? 6 sati. 3 minus 6, 9. U 9 sati, tamo je. Jer će kvanja travi prvo, pa će onda i gledati. Ali kod nas je u 3 sata, a 27. noć u 3 sata se kvanja noćni namaz. I utakmica ostaje od 2 do 5. Hoćemo gledati utakmicu ili ćemo kvanja noćni namaz. Namislite koja će to biti fitna da čovjek upani u to. Ja kažem, ja ću klanjat. Ali hajde, ne trebaju i munke. Kaže jedan moment, može, klanjat ćemo, a stavim mihrab, kaže jedan. Mi ćemo zato da klanjat, a stavim mihrab da vidimo kako igraju. To možda bit će sutra na repriza. Ne, nije to čejf. Nije to čejf. Pa je borba, ako si u noć igru igrica i bio na nešto se radio što ne valja. I sutra ćeš spavati do podnije. Pa za nije ti post. Neko ne innal hasenati yudhibne seji'at. Zaista dobra djela poništavaju loša djela. Pa ako si po noći, jer Allah Šanu pruža svoju ruku po dan koji griješio po noći, a po noći koji griješio po dan. Pa za nije ti zaposti, ne moraš ni se hurt ništa. Sunet se može zaposti. Na tako, u 12 stojani ako hoćeš, nije problem. Posti, sad će kažeš 4 sata i iftar se. Tvoj post je ono što si nužni, opet dolazi do noć, opet i strana. A ako si po dani nešto hodu u grižju, jer čovjek, o ljudi, na tako, inakom to htivune, filejli on nahar, o ljudi, kad vi grešite i danju i noću. Allah što mi kaže u hadisku si tako. U anakfiru zlu beđe mi je. Ja sve gdje oprašam, pa tražite mene oprosti, ja ću vam prostiti. Znači, ne mogu, teško je, zamiš. Onda ostanu noći, pa klanja 2 rekiata. Znači, dok je sad jacija, dok klanjaš jaciju, jacija je sad u 6 sati s klanama. Odmah u 6:30, znači ako znam grešio, odmah u 6:30 klanja 2 rekiata noćnog namaza, nije problem. Znači, ne moraš ti ustati u 2 sata u noći, mada je bolje ustati u 2 sata u noći. I bolje je pred zoru nego odmah posle jacije. Pa klanja 2 reka, odmah iza jacije klanja 2. Ne moraš ti klanjati one jacijske sunete, za nije ti odmah nek bude noćni namaz. Klanja 2 rekata, još 3 vitra i lesi, ako nemaš ustati. Pa ono što se radi po dani će, je li to teško? Ne treba ti 100 sati, 100 džuziva, to je 3 put, ako proučiš Kur'an, pa će to biti mjesto 30 plus 30 plus 30, pa si proučio 100 džuziva, 100, ne treba.
Znači, lahko je se držati i onda Allah Žešanu, tako se čovjek hrvi po dani i po noći. Po dani i po noći. Grešiš po dani, malo zikra. Malo se vapa i ono će izbrisati što je bilo. Međutim, činjenica se tako ne radi. Činjenica se tako šta? Ne radi. Zbog čega ovo ljudi ne pridržavaju se? Dokle je došao taj gaflet, jel tako, da se to krši pravila koje Allah Žešanu i poslanik sa sveme postavili. Kada mi ovako sagledali svake pitanje ibadete, jel tako? Čovjek može kad krši pravila da ima puno i noćnog namaza, međutim, kažu poslaniku sa sveme s druge strane, Boži poslanić, imamo ženu jednu ovdje u kušiluku, starija žena, noć je sva u ibadetu, noćnom namazu, noge otekle od noćnog namaza. A po dani posti, šta može biti drugo osim šta će? Džennet, jel' tako? Međutim, kažu, ali smo zaboravili. Šta ste zaboravili? Kaže, ezijeti komšije, ogovara, prenosi tuđe riječ. Kaže poslanik sa vas, ta hijeti? Finnar. Ona je u džehennemu. Iako je, gdje ona je noćni namaz? I gdje ona je post po danu? To su dobra djela. Iako je što pohvaljeno, post je posebno nagrada. Allah Žešanu, posebno će neku nagradu pripremiti za postojeće, niko to ne zna kako. A za noćni namaz nema boljeg sevapa posle farzova od noćnog namaza. Svi drugi sunneti su puno slabiji od noćnog namaza. Ali drugi prekršaj, toliko težak, jel tako, da tu će biti lako na vagi spram ovim, koliko će biti ovi grijesi teški. Da to pretvorimo u dunjaločka prava, hoćemo. Šumar, znate li Šumara? Da živi Šumar. Nije poginuo tako. Što je poginuo? Sjena. Koji je sjena? Da Šumar je poginuo? A onaj je drugi onaj. Bujno. Kako zove onaj što je? Poginuo sjena. Sjena. A što je poginuo? Ako nekoga mi nazivamo profesionalcom i dobrim značom, to je Šumar, sjena i nije bitno neki drugi. Dobro, zašto je poginuo? Mi imamo sviću, molim škoku kunić, 40 na sat. S Mercedesom 150, a sa formulom 250. Valja. U okuku svićima ako uđeš 60, prvrnit ćeš se. Stoju, ako možeš stoju. S Mercedesom ako nađeš 200, on će se prevrnuti. A s formulom ako nađeš 300, ona će se prevrnuti. Schumacher se i Senna ne drži pravila. Dođe Schumacher u Sarajevo, uzme formulu, i kroz Sarajevo, ne može ga stišni policija, ode. On vozi, oni mogu 180, ali može 380. Pobježi. Što zato što je sposoban vozač. Jel' tako? Znači, zna brzo, zna kako nići u okuku, zna kad treba zakočit, prikočit, kad treba smotat. Vidio ste, on ide desno, ali smota lijevo. Pa ide lijevo, smota desno, da ga malo izvuče za oko, jel' tako? Međutim, na jednom semaforu vlazi Schumacher, to je onaj što posti cijelu, strahovito dobar vozač. Što posti po danju, strahovito dobar vozač. Ali dolazi crvenu, semafor crvenu. Ono mi je tamo šta se? Zelenu, ide od tada šleperem, grujku, kroz crvenu kruž šleper. Šta je radio? Nije se držao pravila. Nije se držao pravila. Postoji kakva pravila, ti možeš biti vozač dobar, ali ne može se držati crvenog i zelenog. Poginu. I nema sjeni, ušlo 300 u okuku, morao poginu. Dok je vozio 250, išlo je. E tako je vam, dok čovjek posti, ide, sve je mašava. Džennet 100%. Prekršio si ti pravila. Onda to udaraš u šlepera i ne nizje te nema. Jel' tako? Da si malo smanjio, da si malo pogao, samo ne treba plaho. Idi ti brzo, vozi ti dobro, zikri ti koliko je, ali samo se drži pravila. Znači nije to teško, sad teško sad na crvenu.
Jer ako nestaneš, gruhnu, poginu, izgubi sve ono što si bio profesionalac. Tako i mi na zemlji ovdje. Samo se drži pravila, normalno se ponaša. Jer tako, nemoguće je da dobiješ kaznu, nemoguće da odi vozačka, nemoguće je ništa. Jer neće niko doći na pravdi Boga što kaže da te kazni. Neće lađe šanu. Zato je potrebno kad mi, jeli, živimo na dunjalku, da uskladimo, da vidimo dok li možemo dobasti. Preko naših mogućnosti nas niko neće opteretiti. Allah šanu nas nije opteretio preko naših mogućnosti. Ni u namazu, ni u Kur'anu, ni u postu, ni u ženi da nešto mora, ni u čovjeku, ništa, ništa nije mora. Potrebno je samo da mi spoznamo sebe. Blago onom ko spozna sebe. A teško onom ko ne zna sebe. Jel' tako? Spozna sebe i svoje mogućnosti je velika stvar. Međutim, ako misliš da si ti, ne znam s kim, da se obično upoređuju sa Bruslija, ne znam, s Konanom nekakvim, tako. Bolje je bilo da čovjek kaže, jer da je sebe uporedio sa Alijom radi Allahu ta'ala, ili sa Zubeirom, onda bi bilo puno bolji. I bilo bi nekoga koji je bolji primjer da bude, jer Konan je izmišljen. Jel' tako? Uzme mačiju, pobije. Ili onaj tamo, onaj komandos, uđe tamo, uđe u kasarnu, pobije stoljavo, nikad njega niko nije ranio nije. Kako su vani? A smo zajedno Zubeir, šta je radio, kako je radio, pa to nije bio film, to je bila stvarnost. To je bila šta? Stvarnost. I sad ulicom prođeš, vidiš oni. Ma ti bi rekao, oni su neznako. Da zaviriš u džep, nema 5 maraka. Da kariš momci, koju hoćete stilu? Koju vrstu vi? Hoćete grsko-rimski, hoćete slobodni, hoćete kung fu, karate, tekmadu? Neće, ne bi nijedan. Dobro, šta su ne šepurite? Pa ne znam ništa šepurite. Ne, došlo im nešto u glavi, ili tako? Ne drže se ljudi nikakvih pravila. Zato kažem kao pitanju, naš život, naše ponašanje, potrebno je čovjek zna gdje i kako je. Međutim, ne smijemo sebi dozvoliti da ne uzmemo u obzir nekakav svoj lini virt, kada je u pitanju zikr, kada je u pitanju noštinama, kada je u pitanju post, kada je u pitanju učenje Kur'ana, to ne smijemo dozvoliti da nam to izađe iz našeg običaja. Ne traži se od nas puno, to sve, da kažemo minute. Sve kad skupiš, pored namaza, neće da se kupiš u satrame. Dok ideš, subhanallah, sedniš u tramvaj, voziš se, sat treba da ideš, pola sata, 20 minuta, šta sjediš u autu? Koliko puta si rekao, subhanallah, alhamdulillah, akbar, astagfirullah. Da vidite koliko tu ljudima prođe vremena, minuta, sat, dok se krećiš, zar ne, stavi na one slušalce, šta ima to, a tamo neki Stojan pjeva. Ilahije nekako. Što će ti Ilahije? Ilahije nije...